22. Međunarodni sajam i kongres kozmetike, nege kose, estetike i zdravlja pod nazivom Dodir Pariza biće održan 12. i 13. oktobra na Beogradskom sajmu u Hali 2. Beograd će ponovo biti mesto okupljanja proizvođača, predstavnika i distributera najpoznatijih svetskih i domaćih kozmetičkih, frizerskih i wellness brendova. Brojni izlagači iz zemlje i iz inostranstva predstavit će posetiocima sajma svoje proizvode i svoje usluge. Dodir Pariza je najveća manifestacija sa dugogodišnjom tradicijom, ne samo u regiji Balkana, već i centralne, istočne i jugoistočne Evrope. Prethodni sajam ugostio je preko 20.000 posetilaca. Sve posetioce sajma na brojnim štandovima očekuje mnoštvo zanimljivosti, predstavljanje novih proizvoda, preparata i aparata, prezentacije i popusti. Na jesenjem sajmu Dodir Pariza pronaći ćete mnoge zanimljive i korisne informacije i proizvode. Na sajmu ćete pronaći dobru profesionalnu kozmetiku, kozmetiku za negu kose, gelove i akril za nadogradnju noktiju i nail art, solarijume, aparate najnovije generacije i još mnogo toga. Uzbuđenje i takmičarske atmosfere bit će i na 22. sajmu. Tradicionalno takmičenje u šminkanju Face and Body Art 14. po redu u organizaciji Studija Martinija održat će se u nedelju 13. oktobra. Kao i do sada, takmičenje će okupiti talente i entuzijaste u sledećim disciplinama šminkanja. Dnevna šminka, večernja šminka, fantasy šminka, body art oslikavanje lica i torzoa, body art oslikavanje celog tela i maska. 14. takmičenje će biti posvećeno sećanju na čoveka i sveta scenske maske i šminkanja u avangardnom i stručnom smislu. Stoga redovni naziv takmičenja nosi posvetu, Memorial Ivan Kukulja. Memorialni karakter ovog takmičenja obavezuje sve takmičare da posebnom posvećenošću pristupe pripremama i pokažu svoj talenat u najvećoj raskoši slikajući na sledeće zadate teme. U disciplini fantasy šminka na temu žena fantastike. U disciplini body art oslikavanja lica i torzoa na temu gradovi Italije. U disciplini body art oslikavanje celog tela na temu svet okeana. U disciplini maska na temu vilenjak. Pod okriljem World Body Painting asocijacije 12. i 13. oktobra u sklopu sajma kozmetike Dodir Pariza bit će održan prvi međunarodni Face and Body Art festival u Srbiji. Na festivalu će učestvovati takmičari kako iz zemlje i regiona, tako i poznati umetnici iz inostranstva. Ova jedinstvena umetnička forma koja se danas vezuje za marketinške svrhe i za zabavu okupit će vrhunske umetnike koji će se svojom tehnikom, znanjem i maštom takmičiti i prikazati publici i žiriju pravi spektakl. Festival obećava dobru atmosferu i zabavu za posetioce. Takmičenje će biti otvoreno za publiku koja će moći da gleda proces kreiranja postavke od početka do kraja. Trajanje takmičenja je 6 sati, nakon čega slede prezentacije radova. Pravila takmičenja i propozicije takmičenja možete naći na www.bodyartserbia.com. Za sve profesionalce i ovoga puta će se na sajmu održati edukativna predavanja i radionice. Ukoliko želite da budete u toku sa dešavanjima u industriji lepote, posetite Kongres kozmetike. U skupljenu sajamsku ulaznicu ulaz je slobodan. U okviru sajma će se održati kurs kontinuirane edukacije, ovoga puta na temu Hromoterapija u Medical Spa konceptu, forma etno body art radionice. Kurs kontinuirane edukacije će se održati u nedelju 13. oktobra. Kotizacija za učešće na kursu iznosi 1000 dinara. Đacima i studentima škola za negu lepote odobrava se popust od 50%. Prijavite se na vreme, broj polaznika kursa je ograničen. Kurs kontinuirane edukacije koji je Medical Spa asocijacija Srbije akreditovala kod Zdravstvenog savjeta Srbije polaznicima kursa donosi 3 boda. Budite u toku sa dešavanjima u industriji lepote. Posetite Dodir Pariza, 22. međunarodni sajam i kongres kozmetike, nege kose, estetike i zdravlja, 12. i 13. oktobar od 10 do 20 časova, Hala 2 Beogradskog sajma.